Dobar dan, ja sam Sunčica. Živim u gradu Sisku. Jeste li znali da je grad Sisak središte Sisačko-moslavačke županije? Jeste li znali da je Sisak grad na tri rijeke? Jeste li znali da se Sisak nekada zvao Siscija? Jeste li znali da se u Sisku nalaze ostaci zidina rimskih iskopina? Jeste li znali da se u Sisku nalazi zgrada Velikog Kaptola u kojem je odigrana prva kazališna predstava na hrvatskom jeziku Juraj i Sofija? Jeste li znali da se u Sisku nalazi tvrđava iz 16. stoljeća kod koje se odigrala velika i važna bitka kod Siska? Jeste li znali da se u blizini Siska nalazi Lonjsko polje, park prirode u kojem se nalazi selo Roda? Jako volim svoj grad.